Udruženje Bastioni, koji su stigli da ne uvukli do voda naše skupštine, podneli su u najavu jednog događaja koji će se odigrati u kripti hrama Svetog Save. Svi ste pozvani da dođete, oni će i uručiti pozivnice. Znači, oni imaju zadužbinu za Kosovo i Metohiju. Ja pratim vrlo pažljivo šta rade, veoma su aktivni na Kosovo i Metohiji. To je karakteristično za to udruženje humanitarni rad na Kosovo. Kosovo je lozinka za sve njih i vrlo su prisutni na Kosovo. Dakle, oni organizuju predstavljanje dokumentarnog filma pod naslovom Ako te se sjetim jednom samo. To će biti, još jedno ponoviću kada je tačno gde, dakle, besednici su Jerej Dejan Popović iz Banja Luke, Svetlana Stević, majka Devet Jugovića, Gračanica, vi znate, upućeni ste da je ona ta koja organizuje humanitarnu pomoć na Kosovu i Metohiji najčešće. Pardon, Nikola Polja Pejaković, glumac koji će takođe učestvovati, a u muzičkom delu peva naša Pavlina Radovanović iz Oravac. Dakle, to će biti u četvrtak 22.12. u 18.00 u kripti hrama Svetog Save Beograd. Svi ste pozvani. To se naravno odigrava sa blagoslovom njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Porfirija.